Naš projekat je počeo 2011. godine i praktično od samog početka mi smo krenuli u dijalog sa zainteresovanim stranama, kako iz privrednog privatnog sektora, tako i sa inspekcijama i drugim javnim institucijama, u pogledu analize kako je sada stanje inspekcijskog nadzora u Republici Srbiji, gde su neka otvorena pitanja, gde su problemi, uska grla, šta treba promeniti itd. Pri tome smo imali saradnju i sa međunarodnim institucijama i međunarodnim stručnjacima i naravno pružili smo podršku u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i Vladi Republike Srbije da se pripremi predlog zakona o inspekcijskom nadzoru koji je donet 15. aprila ove godine. I zakon je počeo sa primjenom u delu koji se odnosi na neregistrovane subjekte i kontrolu nad tim subjektima, a sa punom primjenom počinje naredne godine, krajem aprila 2016. godine. Mi smo, dakle, učestvovali u samoj pripremi zakona, ja sam konkretno bio član radne grupe i još profesor Milovanović sa Pravnog fakulteta, koji je naš konsultant, i koleginica koja je zamenik direktora, u jednoj širokoj radnoj grupi koja je obuhvatila brojne inspekcije i predstavnike ministarstava. A kao što smo učestvovali u pripremi, tako učestvujemo i u primjeni zakona, odnosno pružamo pomoć ministarstvu i novoosnovanoj koordinacionoj komisiji u primjeni zakona. Jedan deo te primjene, odnosno stvaranje uslova za primjenu, se odnosi na predstavljanje i informisanje stručne javnosti, šire javnosti o novinama ovog zakona i njegovim efektima, i upravo i ova današnja prezentacija je deo toga. Pored toga imat ćemo i trening za trenere, za instruktore iz inspekcija, koji pripremamo i koji će krenuti u novembru. Imat ćemo 9 treninga za 220 inspektora iz republičkih inspekcija i koji će biti u 9 gradova. Dvodnevni seminari, dvodnevne radionice su u pitanju. Takođe pružamo pomoć koordinacionoj komisiji, pre svega njenom onom operativnom delu, to je odbor za koordinaciju inspekcijskog nadzora, koji već imao 2 sednice i već ima jedan broj zaključaka i donetih rešenja. I takođe još jedan vid podrške se ogleda u podršci koja se odnosi na razvoj i uspostavljanje jedinstvenog informacijalnog sistema za inspekcije, takozvani inspektor, koji je predviđen i u ovom zakonu, ali i u zakonu o budžetu.